Kad ne piše domaću zadaću, 17-godišnja Zorana prodaje brodove. Nakon tog radnog školskog mog dana dođem ili u kancelariju ili u radionu. Malo učim, nekad učim i kasno na večer, rano ujutro, nekad tijekom posla. Dobro je poznat svaki korak izrade malih brodica, no u brodogradnju je najbolje ipak idu marketing i prodaja. On će svoje dovršiti brod. S obzirom da je prodan inozemstvo. Na danima Hrvatske male brodogradnje Zorana je za 30.000 eura prodala svoj prvi brod. Bilo je tako super. U prvih 15 minuta od kad se otvorio sajam, mi smo prodali brod i ono to. Svaki brod je moja pobjeda. Svaki prodani brod kad ga ja prodam i kad vidim zadovoljnog kupca je naša pobjeda. Od 16. godine vlasnica je tvrtke s troje zaposlenih, no svjesna je da je u poduzetništvu ipak uvelike pomaže naslijeđeni obiteljski posao. A ja spadam više ovako u fiziku, a ona je sad počela, onaj intelektualni dio koji je okrenut prema kupcima. A da će se baviti brodovima znala je od malih nogu. Mogu reći da sam prohodala na brodu, to je jednostavno sastavni dio mog života. Plovanje među vama stalno. Stanovanje, onda s nama poradi i ono. Ako nije u školu, onda vanje ovdje. I nije teško kada je umjesto tinejdžerskih muče poslovne brige. Svaki dan upoznajem neke nove ljude, susrećem se s nekim novim izazovima, s nečim da živim, tipičan život tinejdžera nikad ne bi mogla ostvariti. Za razliku od većine vršnjaka, Zorana je već otkrila poduzetnički svijet, a u studiji ekonomije koji želi upisati, u njemu planira i ostati. Problem, nju smo prodali tada.